Za ubistvo porodice Đokić, kako kurir saznaje, osumnjičen je uhapšen Goran Đonić i žive u Moravcu, samo četiri kuće od porodice Đokić. Kao što smo već rekli, uhapšen je brat u tetke Gorana Đokića. Rođaka porodice Đokić, Verica, kaže da ne može da veruje da je on ubio porodicu. Goran Đ je brat u tetke Gorana Đokića. Ubice žrtve su bili veoma bliski i nikada nisu imali međusobnih problema.